Takmičenje u prvoj regionalnoj košarkaškoj ligi Istok nastavljeno je utakmicama 11. kola. Košarkaši Knjaževca svoju utakmicu odigrali su još prošlog četvrtka. U hali Kaplar na programu je bio derbi kola, susret s ekipom Jablanice iz Medveđe. Sastale su se ekipe koje na tabeli zauzimaju drugo i treće mesto. Gosti su odlično počeli meč i već posle 5 minuta vodili 20:4. Međutim, to je bilo praktično sve, pošto su ih domaći košarkaši relativno brzo sustigli i prestigli. Preuzeli su vojstvo i održali ga do kraja. Knjaževčani su utakmicu dobili 89:77. A svakako, jedan od važnijih faktora koji je uticao na konačan ishod bio je povratak u ekipu kapitena Mladena Zdravkovića. Rezultati ostalih utakmica ovog kola uglavnom su išli na ruku knjaževačkim košarkašima, koji su zadržali drugu poziciju na tabeli, ali sada sa dve pobede više od najbližih pratilaca. Evo kompletnih rezultata 11. kola. Jastrebac Jug 102:84, Prokuplje Sokobanja 95:85, Dimitrovgrad Rtanj 79:81, Knjaževac Jablanica 89:77, Niš Fair Play Bor RTB 93:66, Kuršumlija Radnik 73:67 i OKK Junior Mladost Vesna 90:73. Košarkaši Niš Fair Playa i dalje su jedina ekipa u ligi sa maksimalnim učinkom. Ekipa Knjaževca ostaje najozbiljniji pratilac, u stvari i jedini rival u borbi za prvo mesto. Treću poziciju sa identičnim učinkom dele tri ekipe, Jablanica, Sokobanja i Rtanj. Po 6 pobjede imaju Bor i Prokuplje, a po 5 Radnik i Jastrebac. Od 10. do 13. mesta sa učinkom 3 pobjede i 8 poraza su OKK Junior, Kuršumlija, Dimitrovgrad i Jug, a na samom začelju sa 2 pobjede je Mladost Vesna iz Bele Palanke. Narednog vikenda šampionat se nastavlja utakmicama 12. kola. Košarkaši Knjaževca ponovo će igrati derbi, pošto se sastaju sa Rtnjem u Boljevcu. Prvi deo priprema za novu takmičarsku sezonu članovi ski kluba Midžor uspešno su odradili na glečerskim treninzima. U klubu kažu da su veoma zadovoljni urađenim, a sada na red dolazi drugi deo priprema. Još uvijek traje pripremni period i taj drugi deo tog pripremnog perioda normalno sprovodimo ovdje na domaćem terenu iz više razloga, pre svega troškova, a i zbog toga što su ovdje idealni uslovi za pripreme takmičara i održavanje trka, govorimo o Staroj planini. Taj drugi deo bi trebao da počne sa početkom rada ski centra i sa takmičarima će raditi trener iz Slovenije Igor Stros. To je grupa i selekcija od kadetskog uzrasta do mlađih pionira. Druga selekcija, to je selekcija dece ispod 12 godina, također će se uključiti i u decembru, a i u januaru u pripremni period, tako da će za prve trke koje su planirane negde 20. januara biti svi spremni. Ono što nama olakšava, to je organizacija zimovanja naših škola, gde će nam dosta to pomoći, jer će odgovornost i rad sa tom decom pre svega što je to jedan timski rad i grupni rad obavljati profesori fizičkog vaspitanja, a mi ćemo onda u saradnju s njima selektirati decu za klub. Najveći događaj za klub u predstojećoj sezoni jeste učešće Barbare Bogdanović i Maše Janković na svetskom prvenstvu u Beaver Creeku početkom februara. To je pre svega priznanje za te dve devojke, za dugogodišnji rad i primjer radi i Barbara i Maša, kao i još jedna naša mlađa takmičarka iz smučarskog kluba Royal iz Beograd, Nina Mandić. To su, bit će jedne od najmlađih učesnika takmičenja. Normalno očekuje se samo da to njima bude podstrek za dalji rad, neke rezultate ne očekujemo, sam odlazak je veliki rezultat i veliko priznanje pre svega za Barbaru, a onda i za roditelje i za
lokalnu zajednicu, opštinu Knjaževac, tako i za klub i time se normalno ponosimo. Najveći broj članova takmičara u ski klubu Midžor pripadaju generaciji pionira. Njihove sezone očekuju brojna domaća i međunarodna takmičenja. Mi u ovom trenutku imamo... Mi imamo osam kandidata za reprezentaciju, od toga možemo reći 70% već sigurnih, a jedno 30%, pogotovo kod ovih mlađih, trebali bi da se izbore bodovima. To su takmičenja koja Alpskog kupa Srbije, koja će se održati i između ostalog i na Staroj planini, znači Kopaonik, Mokra Gora, Brezovica, i međunarodne trke, počev od Slovačke, Češke do Topolina, Pinokija, Valdizera i mnogih značajnih trka. Malo je preopterećen kalendar i da će svuda da se stigne, to ćemo da vidimo, nešto i od financija zavise, ali uglavnom to je neka projekcija. I ono što, ako gledamo ekipni plasman, pa mi ove godine možemo računati da budemo među prva pet kluba. Normalno, ako budemo treći, to će isto dati neki rezultat, jer mi smo u proteklim godinama, već unazad 5-6 godine, među prva tri kluba u Srbiji. Zašto kažem peto mesto? Pa imali smo jednu pauzu između godišta, tako da ne možemo to sve da pokrijemo sa nekim boljim rezultatima, ali zato imamo ohrabrenje, imamo jedan zavidan broj dece, mlađeg uzrasta od 7-8 godina, 9, gde idemo sada sa jednom, malo smo i mi srazreli i idemo sa jednim drugim sistemom rada, a to je pripremati decu i pokušati da u toku sezone ta deca imaju 50 dana u tom uzrastu snega, normalno uz kondiciju preko leta, a onda takav strpljiv rad bi morao da da rezultate na takmičenjima, a pojavljivanje na tim takmičenjima bilo bi samo u okviru regionalnih trka, a kroz jedan rad sistematski od jedno 2-3 godine tek bih onda uveli u takmičarsko skijanje, u stvari u odlazak na trke Alpskog kupa Srbije. To je iz razloga zato što se dešava da se gube deca, da neki odustaju. Ovako bi radili sistematski sa dobrim trenerima i po programima koji su već dali rezultata. Pre svega slovenački program, ne treba se stideti, pozajmiti i od njih učiti. I ti rezultati su sami po sebi došli. Mi smo imali, zadovoljni smo i prezadovoljni učinkom pionirskog tima, koji ove godine će isto doneti jedan zavidan broj bodova za klub, a i lične bodove, a i imali smo izvanredne rezultate. Pomenuo bih prošle godine Martu Dinić, koja je bila 13. na Pinokiju, to je jedno od takmičenja ranga nezvaničnog svetskog prvenstva za tu kategoriju u 16 takozvanu. Tako da očekujemo te isto dobre rezultate. Oni su u reprezentaciji mahom mlađe godište, međutim očekujemo te dobre rezultate. Kategorije su na 2 godine, oni su mlađe godište, ali očekujemo odlične. Ako bi ponovili iste rezultate, to bi bilo tek pun pogodak. Godinama već svake zime članovi ski kluba Midžor navikli su ovdašnju javnost na odlične vesti sa svih takmičenja na kojima učestvuju. Od postizanja uspeha znatno teže je održati visok nivo u dužem periodu. Međutim, kvalitetan rad sa mladima, kao osnovno opredeljenje u ski klubu Midžor, garantuje još jednu uspešnu takmičarsku sezonu. Grupa od 27 dece iz 10 evropskih zemalja boravila je od 6. do 12. decembra na Staroj planini, gde je održan međunarodni razvojni kamp u paraolimpijskom skijanju. Prvih par dana nije bilo snega, pa ni uslovi za rad na terenu nisu bili adekvatni. Međutim, od prošlog utorka planina se zabelela, što je značajno popravilo raspoloženje svih učesnika. Ja sam Petar Kasum i imam 8 godina. Koliko se dugo bavi skijanjem? Ja se skijanjem bavim već 5 godina. Kaži mi, kako ti ovde na Staroj planini? Šta radiš, kako se druži sa ostalim drugarima? Što ste radili svih ovih dana? Svih ovih dana smo išli na treninge, meni je lijepo ovdje i družim se. S kim se najviše družiš? Sa...
Sa Nikolom. A odakle Nikola? Nikola je odavde. Kaži mi kako izgleda jedan vaš trening ili vežba. Šta radite kada izađete tamo ispred hotela? Rastezamo se i radimo vježbe. Kako izgledaju te vežbe? Pa, radim. Teško, je li naporno? Pa nije. Šta najviše voliš da radiš? Najviše volim da se skijam. A kako je bilo onih prvih dana? Čujem da nije bilo snega ovdje. Nije bilo prvih dana snega, baš puno. Pa šta ste onda radili? Pa smo pješačili i... Je li bolje sad kad ima snega? Da. Jeste se skijali? Nijesmo još. Hoćete li ovih dana da se skijete? Pa hoćemo. Kaži mi šta najviše voliš kad je skijanje u pitanju, koju disciplinu? Slalom. Zašto? Veleslalom, zato što je tamo brzo. Šta je brzo? Kad se voziš brzo je. Ja sam Jelica Macanović, imam 16 godina. Koliko se dugo baviš skijanjem? Pa od prošle godine sam, tačnije od prošle godine sam ovdje. Šta ti se najviše dopada kad je skijanje u pitanju? Pa ne znam, taj adrenalin, to uzbuđenje kada se spuštate dole, jednostavno pogled, sve je prelepo. Kaži mi kako izgleda boravak ovdje na Staroj planini, šta ste radili ovih prethodnih dana? Dok nije bilo snega? Da. Pa radili smo razne vježbe, razne igrice, šetali smo i tako, uglavnom sve ono što je dobro za nas. Šta ste radili od jutros, vidim da sad ima snega? Pa s obzirom da ima snega, išli smo napolje, trčali smo, vežbali, radili isto tako neke prepreke, zadatke. Uglavnom, napolju smo bili i nismo skijali još uvijek. Kako izgleda druženje sa ostalim učesnicima ovog kampa? Čujem da ih ima iz 10 zemalja. Da, ima ih baš dosta koji nisu iz, na primjer, Srbije. I baš onako super slažemo svi, bez obzira što možda neki imaju neke nedostatke, svi se super slažemo. Da li imaš već sklopljeno neko prijateljstvo sa nekim ko nije iz Srbije? Da, da, da. S kim se najviše? Pa on, u principu, najviše sam sa Grcima i sa ovima iz Hrvatske. Nekako s njima sam najbliža. Kaži mi, imaš li neke ambicije lične, šta bi volela postigneš kada je sportska karijera, odnosno skijanje u pitanju? Čime bi volela, čime bi se zadovoljila narednih godina? Pa da učestvujem u olimpijadi za 4 godine, definitivno. Kamp je organizovao Paraolimpijski komitet Srbije uz podršku Agitos fondacije Međunarodnog paraolimpijskog komiteta. Za decu je veoma važno što su se okupila ovdje i što se međusobno druže. Nažalost, po pitanju snega nemamo uslove koje bismo voleli, ali zato svakodnevno radimo mnogobrojne vežbe. Na taj način pripremamo ovu decu da jednoga dana postanu paraolimpijci, a istovremeno organizujemo i radionice na kojima učimo mališane paraolimpijskim vrednostima. Također ukazujemo i na značaj medija i društvenih mreža. Jednom rečju, ovo što radimo više od sporta, to je edukacija o zdravom načinu života. Posetu kampu iskoristili smo da od predstavnika Paraolimpijskog komiteta Srbije čujemo nešto više o dostignućima srpskih paraolimpijaca u godini na izmaku. Imali smo veoma uspješnu godinu za nama. Imamo sve vreme podršku Ministarstva omladine i sporta, bez koga ovakav događaj također ne bi bio moguć. Zahvaljujući podršci koju imamo od Ministarstva omladine i sporta, mi smo po prvi puta zapravo, onako da kažem, adekvatno finansirani. Sportisti su to zaista vratili svojim rezultatima, koji su ove godine bili vrhunski. Pošto pripremamo ovaj godišnji izveštaj, dakle, na zvaničnim međunarodnim takmičenjima srpski paraolimpijci su osvojili 65 medalja. Od toga, 4 medalje na svjetskom prvenstvu u stolnom tenisu, 2 medalje na svjetskom prvenstvu u streljaštvu, 6 medalja i oborena 2 svjetska rekorda na evropskom prvenstvu u atletici, tako da zaista imamo izuzetno dobre rezultate u ovoj godini. U toku iduće godine počinje kvalifikacioni period u sportima gdje postoje norme, dakle imamo sportove gdje se kvalifikacije na međunarodnim paraolimpijskim igrama, odnosno na paraolimpijskim igrama ostvaruju na osnovu mesta na rang listi, a postoje sportove gdje se ostvaruju norme. Period za ostvarivanje normi počinje od 2016. godine, tako da je to sad za nas, odnosno od 2015. To je za nas veoma značajno, imamo vrlo ambiciozan plan, imamo adekvatnu podršku kako Ministarstva omladine i sporta, tako i lokalnih zajednica iz kojih su naši sportisti, tako da očekujemo da ćemo imati i veći broj sportista nego što je to bio u Londonu, nadam se makar jednakom uspjehu, a možda i bolje.
kamp za razvoj paraolimpijskog skijanja po drugi put organizovan je na Staroj planini. Imali smo, da kažem, sreću i zadovoljstvo da postanemo jedan od 33 projekata u čitavom svetu, koji ovako dosta uspešno prolazi i imamo pozitivne ocene od strane glavnih organizatora svega ovog. Što se tiče srpskih potencijala koji su uključeni u sve ovo, sve se to realizuje uz veliku podršku pre svega Paraolimpijskog komiteta Srbije, uz podršku Ministarstva omladine i sporta, tehničku podršku i organizaciju Skijaškog saveza Srbije, čiji je predstavnik ovde Skijaški klub Midžor iz Knjaževca, koji nam je pružio sve tehničke stvari koje su nam bile potrebne za organizaciju treninga i naravno javno preduzeće Skijališta Srbije, bez kojeg skijanje u Srbiji ne bi ni bilo verovatno. Kamp se odvija u dva dela. Prvi deo kampa je posvećen samom radu na terenu, skijanju. Imamo decu iz 10 zemalja sveta, njih ukupno 27, koje su svrstane u nekoliko kategorija po svom skijaškom znanju i po vrsti invaliditeta. Za one manje upućene u skijaškom sportu postoje tri vrste, odnosno tri kategorije skijaša. To su stojeći, sedeći, slepi i slabovidi skijaši. Mi ovde imamo predstavnike stojećih i slepih i slabovidnih skijaša, od početnika pa do onih koji su došli ovde da se malo i takmiče. Stara planina je skoro pa savršena za sve ono što nama treba. Skijalište je potpuno novo, potpuno opremljeno svim instalacijama koje su nama neophodne i što je vrlo važno za paraolimpijski sport, potpuno je dostupno. Što znači da ljudi invalidi mogu da svuda do svakog kutka skijalište dođu bez ičije pomoći i naravno svemu tome nam puno znači hotel koji je potpuno prilagođen osobama s invaliditetom, koji je bukvalno od garaže gde stignu i gde se parkiraju kad dođu, pa do odlaska nemaju potrebe za nekom posebnom asistencijom. Želeo bih da pohvalim i osoblje hotela Falkensteiner i na čelu od direktora pa do i preko svog ostalog osoblja, da su nam zaista izašli u susret sa svim potencijalima i mogućnostima i jako smo im zahvalni. Iako su zbog nedostatka snega planirana takmičenja morala da budu otkazana, svi učesnici kampa sa Stare planine nose najlepše utiske. Da sve protekne u najboljem redu, organizatorima su, pored svih ostalih, značajnu pomoć pružili članovi Snow Sports Academy Stara planina i Ski kluba Midžor Knjaževac.